Krajem sada već protekle 2014. godine Savez samostalnih sindikata Vojvodine objavio informaciju o ekonomskoj i socijalnoj situaciji u Srbiji, ali spremajući se za doček nove godine, malo koga je interesovalo kako je bilo. Fokus je bio na šta će biti. I kakvu smo situaciju ostavili u 2014. Najkraće, siromaštvo, nezaposlenost i privrednu recesiju. Baš siromašnih je 610.000 ljudi ili 8,6%, a u riziku od siromaštva 27%, blizu 2 miliona. Skoro milion životari sa niskim intenzitetom rada, kako se to kaže u informaciji, a time i sa niskim dohotkom. Kada se sve sabere, 3,5 miliona duša ne zna kako da preživi. Uprkos tome što se udeo rashoda za socijalnu pomoć u brutodruštvenom proizvodu duplirao, socijalna pomoć svima je jasno, problem siromaštva ne može ni da zaleči, a posebno da izleči, jer obuhvat socijalno ugroženih sve veći je, a bruto društveni proizvod i u 2014. godini beleži pad. Osnovni preduslov i magistralni put za smanjenje siromaštva i kakav takav rast životnog standarda je povećanje zaposlenosti, a sindikalci ističu i kvalitet zaposlenja. Polovinom prošle godine izmereno je formalno zaposlenih 1.689.000, što je stopa od 40%. Po anketi u radnoj snazi ukupno je uposleno 2.405.000, što može da znači da rad na crno odnosi 23% zaposlenih. Inače, od 2010. godine izgubljeno je oko 200.000 radnih mesta. Nacionalna služba je evidentirala skoro 750.000 nezaposlenih, ali tome treba dodati i još oko 120.000 onih koji traže bolje ili potpunije zaposlenje. Situacija je posebno alarmantna kod mladih. Stopa nezaposlenosti mladih blizu je 50% i značajan broj mladih je i van procesa obrazovanja. Oko 150.000, kako mladi kažu, bleji. Na drugoj strani, za posljednjih 5 godina broj penzionera se uvećao za oko 150.000 i trenutno ih ima 1.726.000, što znači da ih je za 30.000 više nego zaposlenih. Tako je bilo prošle godine, a šta će biti ove, nove, malo ko može da veruje u bolje. Čak ni sindikat koji je zadužen za optimizam ne veruje u bolje.